Gosti emisije Magazin Srbija na vezi. Maša Dakić, glumica iz Njujorka, angažovana i u domaćim predstavama i TV serijama. Profesor dr. Biserka Vukomanović-Đurđević, patolog i načelnik Grupe instituta za dijagnostiku Vojno-medicinske akademije. Muzički gosti emisije Jelena Gerbec i Marija Milenković, u pratnji orkestra Milana Nikolića. Dobrodošli u Magazin Srbija na vezi. Subota 11.25 na drugom.